Kakvu poruku vi imate za decu koja se bave karateom i uopšte sportom? Sam sport karate je jedan od najboljih sportova za razvoj djeteta. Znači, sama riječ kaže, sve su mišićne grupe angažovane prilikom bavljenja karate sportom. Poruka moja je za sve mlade sportiste da se bave karateom, a posebno svi mještani da podrže porodicu Jeftić. Oni su jedna porodica koja je 5 članova ima, koji su niz godina u samom vrhu karatea, prvaci, od najmlađeg do najstarijeg. Smatram da oni izuzetno dobro rade i da zaslužuju sve pohvale što se tiče organizacije karate sporta, učešća na takmičenjima. Ne, oni učestvuju na svim internacionalnim takmičenjima, znači širom svijeta, takmiče se u svim federacijama, što doprinosi razvoju karate sporta. Jeste vi prvi put u Bogatiću? Nisam, ja sam već bio prije nekih 15 godina u Bogatiću kad je pravljen prvi turnir ovdje isto u organizaciji Jeftić Sretena i njegove porodice. Vezano za ovaj naš rad, mi smo prijateljski klubovi koji se pripremamo. Ovo nam je treći naš kvalifikacioni turnir koji je ušao u naš kalendar, znači ovaj turnir je ušao u naš kalendar, internacionalni kalendar, i ovo je treći turnir kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, a svjetsko prvenstvo nas očekuje u septembru u Cluj-Napoki u Rumuniji. Tako da imat ćemo još jednu provjeru, to je Arad, 17. i 18. jul, tako da će nam to biti posljednji naša provjera svih naših sportista za odlazak na svjetsko prvenstvo.